Dobroveče, ja sam Boris Koračak. Šetamo kroz grad i ovog petka. Evo događaje koji su obeležili poslednji radni dan ove nedelje. Žetva pšenice u Srbiji, uprkos čestim padavinama, završena na 99% posejanih površina. Savez samostalnih sindikata uputit će inicijativu za utvrđivanje zakonitosti odluke o minimalnoj ceni rada. Počinioci saobraćajnih prekršaja moći će od 20. avgusta da sklope sporazum o priznanju krivice i na taj način plate manju kaznu. Državni sekretar za međunarodnu saradnju dr. Nenad Ivanišević posetio Udruženje za osobe sa autizmom. Za najbolji film 21. festivala Evropskog filma Palić proglašen je film Leviatan. Jedna od najdužih žetvi pšenice u Srbiji, koja je više puta prekidana zbog kiše, završena je 99%, izjavio je za Tanjug direktor Udruženja žita Srbije Vukosav Saković. Kvalitet zrna je neujednačen zbog loših vremenskih prilika, ali ćemo imati dovoljno pšenice za domaće potrebe i izvoz, kazao je Saković. Prinosi iznose 4,2 tone po hektaru, što je iznad petogodišnjeg proseka, ali slabije od lanjskog koji je, kako je podsjetio, bio rekordan i iznosio gotovo 5 tona po hektaru. Prognozirana je proizvodnja od 2,3 miliona tona pšenice, pa ćemo uz prelazne zalihe imati na raspolaganju ukupno 2,5 miliona tona pšenice, istakao je Saković. On je dodao da domaće potrebe iznose 1,5 miliona tona pšenice, te će nam preostati i milion tona za izvoz. Savez samostalnih sindikata Srbije uputit će Ustavnom sudu inicijativu za utvrđivanje zakonitosti odluke vlade Srbije da minimalna cena rada ostane 115 dinara po satu, budući da se o tome prethodno nije izjasnio Socijalno-ekonomski savet, izjavio je potpredsednik tog sindikata Zoran Mihajlović. Mihajlović je Tanjugu rekao da je prema novousvojenom zakonu o radu najprije o tome trebalo da se izjasne članovi Socijalno-ekonomskog saveta, a da ukoliko se dogovor na sednici tog tripartitnog tela ne postigne, odluku može da donese vlada nakon 15 dana. Socijalno-ekonomski savet nije zasedao po tom pitanju i socijalni partneri se o tome nisu izjašnjavali, već je direktno odluku donela vlada Srbije, čime je prekršen zakon o radu, rekao je Mihajlović, dodajući da su predstavnici Saveza samostalne sindikata i Ujedinjenog granskog sindikata Nezavisnost i dalje članovi SES-a, iako se ne slažu sa izmenama zakona o radu. Govoreći o visini minimalne zarade, Mihajlović je rekao da ona u Srbiji ne može da obezbedi egzistencijalni minimum, budući da je već 2,5 godine na istom nivou 115 dinara po satu, odnosno oko 20.000 dinara na mesečnom nivou. Ona bi trebalo da bude izuzetak, a ne pravilo, odnosno da se isplaćuje samo kada poslodavac nije u mogućnosti da isplati više, kazao je Mihajlović. Računica sindikata pokazala je, dodao je, da bi minimalna cena rada sada u Srbiji trebalo da iznosi između 125 i 130 dinara po satu. ASNS saopštio je pre 2 dana da najveću odgovornost odluku da cena rada ostane na istom nivou snose lideri 2 sindikata, Ljubisav Orbović i Branislav Čanak, koji su učestvovali u radu SES-a, a nisu uspjeli da izdejstvuju da se minimalna cena rada poveća bar za 1 dinar. Taj sindikat podsjeća da su za to vreme troškovi života porasli za 15,5%, a potrošačka korpa sa 63.800 na 66.000 dinara. Asocijacija traži od vlade Srbije da formira novi socijalno-ekonomski savet i započne pravi socijalni dijalog kako bi konačno počeli da se rešavaju brojni problemi, kao i da taj sindikat, ali i drugi koji se sada smatraju nereprezentativnim, budu uključeni u socijalni dijalog. A prosečna zarada u Srbiji isplaćena u junu bez poreza i doprinosa iznosila je 44.883 dinara, što je 1,5% više od zarade u maju, saopštio je danas Republički zavod za statistiku. Prosečna zarada s porezom i doprinosom u junu je bila 61.992 dinara i realno je bila veća od one u maju za 1,6%, navodi se u saopštenju. Prosečna zarada bez poreza i doprinosa isplaćena u junu 2014. realno je bila manja za 0,2% u odnosu na platu isplaćenu u junu 2013. Po podacima Republičkog zavoda za statistiku, prosečna zarada bez poreza i doprinosa isplaćena u periodu januar-jun 2014. u odnosu na prosečnu zaradu u istom periodu 2013. godine, realno je bila manja za 0,9%.
a počinioci saobraćajnih prekršaja moći će da sklope sporazum o priznanju krivice od 20. avgusta i na taj način plate manju kaznu, najavljeno je iz Uprave saobraćajne policije. Sporazum o priznanju prekršaja u početku će se primjenjivati na prekršaje iz člana 332 Zakona o bezbednosti saobraćaja, za koje je predviđena kazna od 6 do 20.000 dinara, kazao je načelnik Uprave saobraćajne policije Vladimir Rebić. To su prekoračenje brzine do 20 km u naselju, van naselja do 40, alkoholisanost stepena od 0,5 do 1,2 promila i tako dalje, rekao je Rebić novinarima u Palati Srbije. On je izrazio uverenje da će sporazumno priznanje rasteretiti prekršajne sudove koji su zatrpani prijavama jer saobraćajna policija godišnje napiše između 170 i 190 hiljada zahteva za pokretanje prekršajnog postupka. Priznanje će smanjiti novčanu kaznu vozačima, ali ne i broj kaznenih poena, a odluku o sklapanju sporazuma o priznanju prekršaja neće donositi saobraćajci na licu mesta, već oficiri saobraćajne policije. Od septembra Odeljenje za međunarodnu saradnju Ministarstva za rad, zapošljavanje, boračka i socijalna pitanja treba da napravi trogodišnji plan u kom se navode potrebe udruženja i ustanova socijalne zaštite sa idejom da ih kroz projekte finansiraju strani donatori i Evropska unija. Tim povodom državni sekretar zadužen za međunarodnu saradnju u pomenutom ministarstvu, dr. Nenad Ivanišević, posjetio je danas Gradsko udruženje za pomoć osobama sa autizmom. Državni sekretar za međunarodnu saradnju dr. Nenad Ivanišević istakao je prilikom posete udruženju da će svi projekti koji se budu realizovali sa lokalnom samoupravom u cilju poboljšanja socijalne zaštite imati punu podršku resornog ministarstva. Mi smo danas razgovarali o tome i sektor za osobe s invaliditetom posle rebalansa budžeta planira da pomogne opremanje senzorske sobe u iznosu od 300.000 dinara i to će biti prva konkretna podrška ministarstva ovom udruženju. Naravno, to je potrebno i Kolevci, potrudit ćemo se da ministarstvo pomogne i Kolevci, a potrudit ćemo se i da organizujemo zajedno sa udruženjem jednu donatorsku večeru gde ćemo pozvati i ministra Vulina da dođe i da podršku, jer mislimo da je to najbolji način da se svi uključimo u pomoć ovim udruženjima. Grad Subotica brine o socijalno ugroženim kategorijama i do sada je pomogao rad udruženja osoba sa autizmom sredstvima u iznosu od 400.000 dinara. Također, putem javnih radova zaposlene su 4 osobe koje će svakodnevno raditi u udruženju. Milimir Vujedinović, član Gradskog veća za socijalnu zaštitu, najavio je za naredni period posete udruženjima i ustanovama socijalne zaštite u cilju prepoznavanja njihovih potreba. Cilj i namera lokalne samouprave jeste da u nekom narednom periodu iskoristimo to što se u ministarstvu, u nadležnom ministarstvu nalaze ljudi koji su na direktan ili indirektan način vezani za Suboticu. Evo, hvala Bogu, dočekali smo i to, naročito oblast socijalne zaštite, te ćemo naravno verovatno svakog petka u narednom periodu, pretpostavljam zavisno od mogućnosti, obići sva udruženja u gradu relevantna, te i ustanove socijalne zaštite. Gradsko udruženje za pomoć osobama sa autizmom osnovano je 2011. godine kao dobrovoljno, humanitarno, nestranačko, nevladino i neprofitno udruženje. Trenutno ima oko 45 članova i sprovodi veliki broj aktivnosti na unapređenju kvaliteta života osoba sa autizmom. Svakodnevno prostorije posećuje oko 20 dece, o kojima brine 6 stručnih saradnika angažovanih preko 2 projekta. Prema rečima Suzane Skenderović, trenutno su neophodna sredstva za završetak sobe za senzornu integraciju. To je zahvaljujući asistentu u porodici koji smo dobili baš preko ministarstva, asistent u porodici projekat. Imamo projekat Podržimo porodicu koji je preko Pokrajinskog sekretarijata za zdravstvo i socijalnu politiku, tako nam su saradnici plaćeni. I imamo, potrebna su nam sredstva za senzornu integraciju za završetak, pošto smo prošle godine dobili 620.000 dinara od prijema gradonačelnika da bi završili senzornu integraciju i tako osposobili kadar da bi mogli da radimo u senzornoj integraciji i našoj deci pružili adekvatnu podršku. 4 osobe koje su zaposlene u udruženju počeće sa radom u avgustu i bit će primljene na period od 5 meseci. Time će biti omogućeno da prostorije korisnicima budu na raspolaganju gotovo 24 časa, što je prema rečima zaposlenih preko potrebno.
Gradonačelnik Subotice Jene Maglaj doneo je odluku o davanju u zakup poslovnih prostora na kojima pravo javne svojine ili pravo korišćenja ima grad Subotica postupkom javnog nadmetanja. Radi se o 38 poslovnih prostora, od kojih se 30 nalazi u Subotici, po 3 u Čantaviru i Starom Žedniku, a po 1 u Bačkim Vinogradima i na Paliću i namenjeni su za ugostiteljstvo i turizam. Grad Subotica poslovne prostore izdavaće na rok od 5 godina. Na javnom nadmetanju mogu da učestvuju fizička lica, pravna lica i preduzetnici koja se pismeno prijave do 5. avgusta, a koje mogu podneti u pismenom obliku poštom ili putem službe za opštu upravu i zajedničke poslove u uslužnom centru koji se nalazi na prizemlju Stare gradske kuće na šalterima 1 i 2, zaključno sa 4. avgustom 2014. Podnosioci prijava koji ispunjavaju uslove iz odluke pismeno će biti obavešteni o pravu učešća na javnom nadmetanju koje će se obaviti 20. avgusta 2014. u prostorijama medija centra Gradske kuće, koji se nalazi na adresi Trg Slobode broj 1. Zainteresovani se mogu obratiti odseku za poslovne prostore Gradske uprave radi dogovora za obilazak poslovnog prostora na brojeve telefona 626 801 ili 626 800 radnim danom od 9 do 14 časova. Više informacija o lokacijama poslovnih prostora i cenama zakupa zainteresovani mogu saznati na sajtu grada www.subotica.rs u odeljku konkursi i oglasi. Nagrada Zlatni toranj za najbolji film u okviru glavnog takmičarskog programa 21. festivala evropskog filma Palić prema odluci žirija dodeljena je ruskom filmu Leviatan reditelja Andreja Zvijaginceva. Nagradu Palićki toranj za najbolju režiju osvojio je nemački reditelj Dietrich Brugemann za film Stanice krsta, a nagradu za najbolji film iz programa Paralele i sudari dodeljena je ukrajinskom filmu Pleme i estonskom Free Range. Više o festivalu u narednom prilogu. Međunarodni žiri glavnog takmičarskog programa Palićkog festivala, kojim je predsedavao Pierre-Henri Delo, odlučio je da nagradu za najbolji film, odnosno Zlatni toranj, dobije rusko ostvarenje Leviatan Andreja Zvijaginceva, snimljen prema scenariju Olega Njegina. Kako je navedeno u obrazloženju, Leviatan je trijumfovao zbog snage kojom odslikava društvo koje je izgubilo svoje vrednosti, moral i duhovnu snagu. Palićki toranj nagradu za najbolju režiju dobio je nemački reditelj Dietrich Brugemann za film Stanice krsta zbog veštine kojom je na neposredan način prikazano kako slepi fanatizam može da uništi ljudski život. Specijalno priznanje pripalo je švedskom filmu turista Rubena Oslunda za izvanrednu fotografiju Fredrika Vencela koji stvara jedinstvenu atmosferu ističući glumu i priču. U programu Paralele i sudari nagradu za najbolji film su podelili ukrajinski film Pleme i estonski film Free Range – balada o prihvatanju sveta. Nagradu Seifi Teoman dobio je srpski film Varvari, reditelja Ivana Ikića, čiji je ovo debitanski film nagrađen i u Karlovim Varima. Film donosi priču o mladićima iz Mladenovca koji svoje vreme provode na tribinama i u folkotekama, okruženi nasiljem, beznađem, materijalnom i duhovnom bedom. Opet, iz likova isplivava snažna životna energija, a pitanje je kako će ona biti kanalisana. Meni je drago da naš film nekako prati neke osnovne tokove u kome se kreće evropski film i da pokušava da odgovori na neka pitanja koje se pitaju i drugi autori iz drugih zemalja Evrope. Ono što nam se dešava, umetnici pokušavaju da pretvore u nešto što je film. Ja ne bih se zadržavao na jednoj poruci, jer da sam hteo jednu poruku da prenesem, preneo bi je drugim putem, mnogo jednostavnije, ne bih potrošio 4 godine da snimim ovaj film. Tako da svaki film je iskustvo, a ne poruka, i to moram da svaki put napomenem da ljudi otvore svoje srce za ono što gledaju na filmu, a ne samo da traže neke poruke kako bi mogli da odgovore nešto što verovatno niko nije našao do sada odgovor. Na filmu debituju Nenad Petrović Fleš i Željko Marković, naturščici koji su se na kastingu obreli gotovo slučajno, ali su pokazali talenat da prikažu svoje vršnjake i probleme sa kojima se suočavaju. Bilo slučaj da sam ustao nešto u 9 sati, izašao na Face i drugar mi kaže, ajde idemo na kasting, kaže, za Varvare. Ja rekao, kakvi Varvare, brate, šta pričaš, ubi mi se. Ja sam slučajno, nego šta smeš. I ja sam otišao tamo,
blejali smo, pitali nas, snimali nas malo. Znam, brate. I posle su me zvali na mobilni i rekli su ovaj reditelj želi da te vidi, malo te upozna bolje i tako se krenulo. A na svet gledam ono, kao i pre, samo što eto, drago mi što sam baš ja izabran i moj drugar Željko, jedno novo iskustvo. Drago mi što sam deo ove priče, realno ne dešava se često nekome da tako, ono, bukvalno sa ulice puka slučajnost da ti upadneš u film. Kad je krenulo snimanje i sve to, ja nisam mogao da pretpostavim da će to biti ovakav, ono, pravi, veliki film, ono sve, i moguće da još nismo ni svesni mi toga, ali trudimo se da ostanemo pribrani, da. I naravno, otvorio mi malo vidike, šire, gledam malo drugačije sve. Da, nije mi toliko promenio, ali vidim perspektivu sad neku da možeš nešto drugo i pametno raditi u životu osim. Zatvaranje festivala je večeras na letnjoj pozornici kada će van konkurencije biti prikazan turski film Zimski san Nurija Bilgea Ceylan'a, koji je ove godine osvojio Zlatnu palmu u Kanu. Proslavljeni turski glumac Tamer Levent ove godine je igrao u dva filma koji su osvajali prestižne nagrade, a saradnju sa Ceylan'om opisuje kao tešku, ali veoma kreativnu. Ceylan je uporan, zahtevan, ali je veoma lepo sarađivati sa njim. Pojedine scene smo snimali i 30 puta i nismo stali dok nije dobio zadovoljavajući kadar. Slike su veoma važne za njega. On govori jezikom slika i zahteva od glumaca da to prate. Direktor festivala Radoslav Zelenović istakao je da je ovogodišnji festival prošao odlično, da je bio vidljiviji u javnosti nego prethodnih godina, a da je publika dala na znanje da posao koji su organizatori izveli nije bio uzalud, te da su videli najbolje što evropska kinematografija nudi ove godine. Sve ono što su na početku festivala i pripremajući ovaj festival obećali, da smo to i uspeli da realizujemo, i rekao bih da je to jedna od važnih pretpostavki festivala, jer 80 i nešto filmova ovoliko troj gosti koji se pojavio, evo samo danas je desetak ljudi na konferenciji za štampu, su nešto što nije ni lako ni jednostavno organizovati, ali što s druge strane nas kao organizatore raduje da to je da sve lakše dobijamo filmove koje želimo, bez obzira na konkurenciju koja je poznata kad su festivali na ovom regionu u pitanju, da je sve više gostiju koji sa velikim zadovoljstvom dolaze i vraćaju se našem festivalu. Seminar Kako se osloboditi financijskih briga biće održan u nedelju 27. jula u organizaciji pričaonice Razgovorima do uspeha u Prvomajskoj ulici broj 2. Uz vežbe različitih psiholoških tehnika i plana akcija, predavač će biti Tatjana Dejanović, motivacioni trener i govornik. Početak je u 17:00, a detaljnije informacije mogu se dobiti na Facebook stranici Razgovorima do uspeha ili na broj telefona 060 552-2634 i 064-666-1. 1286. Kompanija Vojput nekoliko dana pre roka završila je izgradnju i rekonstrukciju 6 saobraćajnica predviđenu planom Direkcije za izgradnju grada. Urađene su 4 ulice u gradu i 2 u prigradskim naseljima: Karolja Čilaga, Laze Lazarevića, Beočinska, Nikole Tesle, Lazara Nešića, na Kelebiji i Subotička na Paliću. Ukupno je asfaltirano 2280 metara puteva u vrednosti 48 miliona dinara. Većina sredstava obezbeđena je iz budžeta grada, osim za radove u Teslinoj ulici, gde pokrajina nam učestvovala sa 16 miliona dinara. Nastavak radova planira se u avgustu ukoliko budu obezbeđena finansijska sredstva. Pojedine ambulante Doma zdravlja naredne nedelje će zbog godišnjih odmora raditi po izmenjenom radnom vremenu. Ambulanta 8 u Aleksandrovu u petak radit će samo prepodne od 7 do 14 sati, dok će ostalim danima raditi po ustaljenom radnom vremenu. Ambulanta u mesnoj zajednici Peščara u ponedeljak radit će prepodne od 7 do 14, dok će ostalim danima raditi tokom celog dana. Ambulanta u Tavankutu svakog radnog dana radit će prepodne od 7 do 14 sati. Ambulanta u Malom Bajmoku u ponedeljak i petak radit će od 7 do 20 sati, a utorak, sredu i četvrtak od 7 do 14 sati.
Ambulanta na Bikovu u sredu neće raditi, dok će ostalim danima raditi po ustaljenom radnom vremenu. Ambulante 3 u Ruđera Boškovića u ponedeljak će raditi prepodne od 7 do 14 sati, a ostalim danima radit će redovno. U naseljima Palić i Radanovac od ponedeljka 28. jula do petka 1. avgusta vršit će se radovi na ispiranju vodovodne mreže. Za vreme istih bit će moguća pojava zamućenja vode i pada pritiska u mreži svake noći od 23 časa do 5 časova ujutru, a u sredu, četvrtak i petak i u prepodnevnim satima od 8 do 15 časova, saopšteno je iz javno-komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija. A u ponedeljak će zbog radova na elektroenergetskoj mreži bez struje ostati potrošači u Bajmoku od 9 do 13 časova u sljedećim ulicama: Trg maršala Tita, Moše Pijade, deo Štrosmerove, desna strana do kućnog broja 14, deo JNA do Male Kapelske, početak Cara Lazara do Mlinske, Mlinska, Mije Mandića, deo Partizanske do Male Kapelske, Kosovski trg, deo Zrinske do Male, Bregovita, Karađorđeva, deo Ivelole Ribara između JNA i Bregovite, Dože Đerđa, Pačirski red, Lajoša Košuta, Preradovićeva, Svetozara Miletića, Omladinska, Trumbićeva do Omladinske, Kralja Tomislava do Zmajovine i početak Matije Gupca i Zmajovine. U nastavku vremenske prognoze. Sutra nas očekuje toplo vreme sa dužim sunčanim periodima. Kasnije popodne razvoj oblaka, ali bez pljuskova. Vetar slab istočni i jugoistočni, pritisak oko normale. Minimalna temperatura 19, maksimalno oko 31 stepen. Usled očekivanih biometeoroloških prilika, izvestan oprez se savjetuje osobama sa respiratornim i srčanim tegobama. Mogući su pospanost, glavobolja i pad radne sposobnosti. Preporučuje se umerena fizička aktivnost kao i adekvatna zaštita od UV zračenja. U nedelju će biti promenjivo oblačno sa povremenom kišom i lokalnim pljuskovima sa grmljavinom. Maksimalna temperatura kretaće se do 30 stepeni. U ponedeljak nestabilno uz smenu sunčanih i oblačnih perioda sa povremenim lokalnim pljuskovima. Za kraj vesti koje su obeležile dan. Žetva pšenice u Srbiji, uprkos čestim padavinama, završena na 99% posejanih površina. Savez samostalnih sindikata uputit će inicijativu za utvrđivanje zakonitosti odluke o minimalnoj ceni rada. Počinioci saobraćajnih prekršaja moći će od 20. avgusta da sklope sporazum o priznanju krivice i na taj način plate manju kaznu. Državni sekretar za međunarodnu saradnju dr. Nenad Ivanišević posjetio Udruženje za osobe sa autizmom. Za najbolji film 21. festivala Evropskog filma Palić proglašen je film Leviatan. Prošetali smo kroz grad i ovog petka. Ostanite uz program Radio Televizije City. Prijetan vikend!